Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Darko Božić, ovo su najnovije vesti Knjaževac Infa. U opštini Knjaževac realizuje se projekat unapređenje sistema daljinskog grejanja Nemačke razvojne banke KfW. Zamena cevi starih preko tri decenije počela je i biće završena do početka grejne sezone. U naredne dve godine u Knjaževcu će u rekonstrukciju celog sistema biti uloženo oko pola miliona evra bespovratnih sredstava. Javno-komunalno preduzeće Toplana u tehničkom pogledu biće spremna za novu grejnu sezonu, koja počinje 15. oktobra. U toku je nabavka energenata, a povećanje cene, koje je 83 dinara po kvadratu, za sada nije najavljeno. Javno-komunalno preduzeće Toplana prema programu Nemačke KfW Razvojne banke počelo je rekonstrukciju sistema za distribuciju toplotne energije. Na takozvanim sektorima 3 i 4 dužine 80 i 130 metara u toku je zamena cevi koja će biti završena do početka grejne sezone, a u naredne dve godine biće rekonstruisan ceo sistem. Cevi su stare više od 35 godina i praktično se ovom zamenom vrši podizanje sistema za distribuciju na viši nivo. Pouzdanost sistema će biti puno veća, imaćemo i prilično značajne uštede kada su u pitanju gubici toplotne energije i kada su u pitanju troškovi za održavanje tog sistema. U okviru projekta KfW-a rade se i podstanice, kada govorimo o sistemu za distribuciju, a bit će u toku iduće godine izvršena nabavka i jednog toplovodnog kotla za kotlarnicu Mini Toplan. Kvalitetnije i jeftinije grejanje i značajne uštede toplote direktna je korist koju Knjaževčani mogu da očekuju nakon završetka ovog projekta. Od celog ovog projekta praktična korist je ta da ćemo mi imati sistem čiji nivo pouzdanosti će biti puno veći, jer dosadašnji sistem je star, rekao sam, više od 35 godina, a pored toga imat ćemo i smanjenje troškova za različite vidove davanja, što za održavanje, što preko veće količine energenata, jer ovde ćemo imati uštedu i toplotne energije. Krajnja korist za naše korisnike pre svega će biti ta da će grejanje moći da u narednom periodu ostane, što se cene tiče, na ovom nivou ili će cena moći da se koriguje za neki manji procenat. Zbog visoke cene mazuta, uz podršku lokalne samouprave i Ministarstva ekonomije, Toplana je prošle godine nabavila dva nova kotla zamerivši mazut ogrevnim drvetom. Ova substitucija mazuta praktično omogućava da se ista količina toplotne energije proizvede po 2,5 puta manjoj ceni. U principu je naš trend da kao i u svetu izvršimo zamenu energenata koji su skupi, u ovom slučaju je mazut, i da prelaskom na biomasu šumskog porekla rešimo problem snabdevanja energentima Toplani Knjaževac. U tehničkom pogledu Toplana će do 15. oktobra biti spremna za novu grejnu sezonu. U toku je nabavka energenata, a iz ovog preduzeća ne najavljuju povećanje cene, koja je sada 83 dinara po kvadratu i jedna je od najnižih u zemlji. U projekat unapređenja sistema daljinskog grejanja Nemačka razvojna banka u saradnji sa vladom Srbije u Knjaževcu će uložiti bespovratno oko pola miliona evra. Bez posla u Srbiji je najmanje 25% ljudi. Prema evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, to je oko 760.000 nezaposlenih, 9.000 više nego pre godinu dana. Posebno brine to što je nezaposleno više od polovine mladih. Moguće rešenje najavljeno u vladi jeste da poslodavac koji zaposli radnika mlađeg od 30 godina za njega godinu ili dve ne plaća poreze ni doprinose. U Uniji poslodavaca Srbije kažu da poslodavci moraju, zavisno od delatnosti kojom se bave, u rasponu od 2 do 18 meseci da obučavaju mlade ljude koji završe srednju školu. Ako je za utehu, nezaposlenost mladih je problem i u gotovo svim članicama Evropske unije. Oficirski dom, dom JNA, dom armije, dom vojske Jugoslavije, klub vojske. Puno imena za jedan od simbola Knjaževca.
U bašti se slušala dobra muzika, a na sportskom terenu iza zgrade doma igrao se mali fudbal i košarka. Ceo kompleks danas se nalazi u ruševinama, zapušten i zaboravljen. Objekat koji se nalazi na adresi Kaplarova 1 podignut je 1936. godine za potrebe oficirske čitaonice na inicijativu komandnog kadra 14. pešadijskog puka i udruženja rezervnih vojnih starešina Jugoslovenske vojske, čiji je predsednik bio apotekar Vojislav Micić. Zgrada je sagrađena na prostoru bolničkog parka od građe porušene zgrade suda i zatvora, takozvanog zdanija. Izgradnjom je rukovodio preduzimač Jovan Rončević. Dom je imao kafanu, menzu u kojoj su se hranili neoženjeni oficiri i baštu, koja je brzo postala omiljeno mesto okupljanja knježevčana. Neposredno posle Drugog svetskog rata u zgradi rade Dom kulture i biblioteka za odrasle. Objekat je 1947. godine vraćen vojsci pa postaje Dom JNA sa oficirskim klubom, bibliotekom i kuglanom. I dalje je imao značajnu ulogu u kulturnom životu grada. U domu su često održani koncerti, izložbe, programi Festivala kulture mladih Srbije i razne manifestacije. Organizovane su proslave, zabave, čajanke za oficirske i druge žene iz grada, igranke na kojima je svirao vojni orkestar. Preko leta je radila bašta. Krajem 90. godina u zgradi je postojao kafić Argus. U sali i bašti često su se održavali rock koncerti. Na sportskom terenu iza zgrade leti su organizovani turniri u malom fudbalu i basketu, koje su pratile hiljade knježevčana. Zgrada danas u vlasništvu Vojske Srbije iseljena je 2006. godine. Biblioteka je rasformirana 2004. a njen fond od 12.000 knjiga pripoje garnizonskoj biblioteci u Nišu. Kao svojina Vojske Srbije, objekat pravno ne spada pod imovinu opštine Knjaževac. Ipak, treba raditi na pronalaženju rešenja kako oživeti ovaj prostor. Umesto rugla grada kakvo danas predstavlja, trebalo bi napraviti mesto okupljanja knježevčana. Iz bašte i sa mini bine treba da se čuju zvuci dobre muzike. Na sportskom terenu, umesto korova, lepo bi bilo ponovo videti fudbalere i košarkaše, a sa tribina čuti navijanje i aplauze publike. Planinarsko društvo Babin Zub u subotu 21. septembra izvelo ekoakciju u okviru obeležavanja Međunarodnog dana čistih planina pod nazivom Uredimo naše izletišta Jevik i Baranicu. Očišćenje Jevik i Baranica od čvrstog otpada, popravljanje markacija na stazi zdravlja Jevik i ukopane su drvene polubalvanske klupe na Jeviku. Trasirana je pešačka staza od Jevika do Baranice i tom novotrasiranom stazom su prvi prošli učesnici ekoakcije. U akciji su učestvovali članovi planinarskog društva Babin Zub, članovi pokreta Gorana iz Knjaževca i učenici trećih razreda škola Dubrava Vuk Karadžić i Dimitrije Todorović Kaplar sa svojim učiteljicama. Klinci i planinci su pokazali veliko interesovanje za aktivnost u prirodi i želju za druženjem, a rezultat rada su bili puni kontejneri smeća na Baranici i Jeviku. Akciju je pomoglo i javno komunalno preduzeće Standard, koje je na Jevik i Baranicu postavilo prazne kontejnere za odlaganje smeća. A u subotu 28. septembra u Knjaževcu će biti održana specijalizovana izložba pasa druge FCI grupe. Kinološko društvo, koje je organizator ove manifestacije, očekuje dolazak oko 200 izlagača iz naše zemlje i inostranstva. Izložba će biti održana na prostoru Gurgusovačke kule od 10 časova. Fudbaleri Tabane Trgovačkog bili su za samo jedan gol bolji od Timočanina. Utakmica 6. kola prvenstva Srpske lige Istok završena je rezultatom 1:0. Jagodinski tim je i dalje prvi na tabeli sa 13 bodova, dok je nakon još jednog poraza Timočanin poslednji, to jest 16. za samo 4 boda. U narednom 7. kolu 29. septembra knjaževački srpskoligaš dočekuje Žitorađu. Na pozivnom turniru Fudbal 8 za škole fudbala, organizovano minulog vikenda u Knjaževcu za generaciju igrača rođenih 2003. godine, pobednik je ekipa domaćina fudbalskog kluba Knjaževac. U konkurenciji 6 ekipa naši mladi igrači su na kvalifikacionoj grupi pobedama nad Rudarom iz Boro 3:0 i Pirotom 2:1 izborili utakmicu za prvo mesto. Pobeda u finalu protiv odlične ekipe Boban iz Negotina stigle nakon izvođenja penala. Konačni rezultat bio je 3:1 za knjaževačku ekipu. Treće mesto pripalo je Slog iz Leskovca, četvrto Pirotu, peto Ozrenu iz Sokobanje, a šesto Rudaru iz Bora. Za najboljeg igrača turnira izabran je knježevčanin Veljko Bogdanović. Najbolji golman je Mihajlo Vukić iz Leskovca, a najbolji strelac Filip Marinković iz Negotina. Ceo turnir pratio je instruktor Fudbalskog saveza Srbije Bogiša Stojiljković, koji je uručio nagrade pobednicima. Organizator je bio Fudbalski klub Knjaževac.
Članovi judo kluba Knjaz su u Nišu na trećem pojedinačnom prvenstvu judo Saveza Centralne Srbije osvojili nove medalje. Na trećem pojedinačnom prvenstvu judo Saveza Centralne Srbije za poletarke i poletarce ostvareni su značajni rezultati i ponovljen je uspeh sa prethodnih takmičenja u znatno jačoj konkurenciji. Prema ocenama trenera Dragana Petrovića, posebno priznanje zaslužio je Pavle Stevanović, koji je osvojio treće mesto i pokazao izuzetnu hrabrost, borbenost i želju da se takmiči sa takmičarima iz mnogo većih klubova i pobednicima prestižnih turnira. Medalje su u kategoriji poletaraca osvojili i Sara Simić, drugo mesto, i Nađa Simić, treće mesto. Luka Petrović se fantastično borio, ali je zbog neiskustva i malog broja takmičarskih mečeva u pripremnom periodu posle dve pobede izgubio meč za finale, a zatim i meč za treće mesto. U kategoriji pionira Dragoslav Cvetković i Đorđe Petrović bili su treći. U protekla dva vikenda džudisti Knjaza su učestvovali na dva međunarodna turnira i ostvarili dobre rezultate osvajanjem 10 medalja. Konkurencija je bila izuzetno jaka. Učestvovalo je preko 200 takmičara iz Rumunije, Bugarske, Makedonije i Srbije. I za kraj vesti, kao uvek, prognoza vremena. Sutra u Knjaževcu pretežno oblačno i uglavnom suvo. Popodne razvedravanje. Jutarnja temperatura 12, maksimalna dnevna 21 stepen. Poštovani gledaoci, ovo su bile vesti Knjaževac Infa. Vesti Knjaževac Infa možete pogledati na našem sajtu na adresi www.knjaževacinfo.rs. Ostanite uz naš program i budite u toku.